Treći pozorišni festival Teatar u tvrđavi od 6. do 11. jula Mali grad Smederevske tvrđave Sreda 6. jul Čovek je čovek Epizoda 2 Četvrtak 7. jul Magareće godine Petak 8. jul Iza kulisa Subota 9. jul Julije Cezar Nedelja 10. jul Kafanica Sudnica Ludnica Ponedeljak, 11. jul, Valjevska bolnica, 3. pozorišni festival, Teatar u tvrđavi, od 6. do 11. jula, Mali grad, Smederevske tvrđave.